Počela je isplata penzija za 421.302 penzionera u bosansko-hercegovačkom entitetu Federacije Bosne i Hercegovine. Isplata martovskih penzija uzrokovala je redove pred poslovnicama većine banaka u Bosni i Hercegovini, javlja novinarska agencija Anadolia. Redova ima i pred poslovnicama banaka u Srebreniku. Podsjećamo, Federalni štab civilne zaštite je uoči početka isplate penzija omogućio kretanje osobama starijim od 65 godina u periodu od ponedjeljka do petka od 8 do 12 sati. Time je privremeno izmijenjena ranija naredba koja se odnosi na zabranu kretanja osobama starijim od 65 godina u situaciji pandemije koronavirusa u Federaciji Bosne i Hercegovine. A ovoj kategoriji stanovništva je uz podizanje penzija omogućeno i da u navedenom vremenu obave kupovinu osnovnih životnih namirnica i lijekova. U više navrata proteklih dana predstavnici nadležnih vlasti upozorili su kako izmjenu naredbe o kretanju osoba starijih od 65 godina ne treba koristiti za šetnje i druženja, nego isključivo u svrhu podizanja penzije i osnovnih nabavki, uz poštivanje pravila o nošenju zaštite za ruke i lice, kao i pravila o socijalnoj distanci od najmanje metar i pol, kao i ostalih pravila donesenih u cilju zaštite od širenja zaraze koronavirusom. Pozvani su penzioneri koji mogu podići svoje penzije putem rodbine, prijatelja, komšija da to i učine, a također iz kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva pozvali su i ostale građane da se u periodu od 8 do 12 sati ove sedmice uzdrže od izlazaka kako se ne bi stvarale gužve. Za isplatu martovskih penzija u ovom dijelu Bosne i Hercegovine potrebno je bilo 185 miliona konvertibilnih maraka. Najniža martovska penzija iznosi 371,77 konvertibilnih maraka, a najviša 2174,48 konvertibilnih maraka.